Vrijednost aha, šejh Muhammed Nazim al-Hakani an-Naqshbandi, soh 28. juna 1994. Uprkos umoru, on večeras sjedi za nas. Recimo nekoliko riječi, a onda se svi mogu opustiti. I on se može opustiti. Audu billahi mineš šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Kako je majka šejka Efendija, majka Abdullaha Efendija Fatma Hanim, obavljala svoju molitvu, govorila je: Ja Rabbi, nemoj nam pokazivati dane kada smo umorni bez rada i siti bez jela. Rekao je da je njegova majka nepismena, ali da ima tako jedinstvene molitve. Je li jasno? Umorni bez rada, siti bez jela. Ako osoba padne u takvo stanje, onda je gotova. Čemu služi čovjek koji je umoran sjedeći i ne radeći ništa, a sit bez apetita za hranom? Kada se čovjek najede, a ne jede, to je dokaz njegovog kraja. Život takvog čovjeka na ovom svijetu je teret za njega. Postaje nepodnošljiv i on počinje čekati smrt. Dok je naredba našeg poslanika, alejhi salatu vesselam, da ne želi smrt. Mnogi ljudi proklinju sebe, želeći umrijeti i biti spašeni, želeći da Allah uzme njihove duše. Ne želite smrt. Čak i ako su uslovi teški, ne želite smrt, ne tražite je, jer život od jednog daha je bolji od ležanja u grobu 1000 godina. Ako osoba leži 1000 godina u grobu, od toga nema ništa. Ako živi na ovom svijetu i čini tevhid, govoreći la ilaha illallah, kada kaže la ilaha illallah, Dženabul Hak, šejh Efendi je to govorio, a njihovo služenje je objava. Oni nikada ne govore, a da ne vide. Oni su ljudi objave. Ako neko kaže la ilaha illallah, bilo da to kaže sa ili bez vjerovanja, kada kelime tevhid izađe iz njegovih usta, Dženabul Hak stvara meleka. Izgleda kao zelena ptica. Čim kaže la ilaha illallah, Dženab Allah stvara tog meleka. On poleti i sjedne na mekam Džibraila, alejhi selama, tamo kaže la ilaha illallah, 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 poput podešenog sata. Nikada ne staje. Mi stajemo i umorimo se. Meleki se nikada ne umore. To je onda kontinuirano. Taj stvoreni melek neprestano govori la ilaha illallah sve do kijame. Izgovara iznova i iznova, hiljade, milione, 100.000. Jedan sveti čovjek bio je umoran prolazeći pored groblja. Stao je pored groba da se odmori i zaspao je od umora na tom grobu. Onaj u tom grobu ga je gurnuo i rekao: Ustani, probudi se i klanjaj 2 rekjata namaza. Nedostaju nam ta 2 rekjata ovdje. Ustani i klanjaj svoja 2 rekjata dok imaš priliku. Ne spavaj. Sada razumijemo, ali nemamo dozvolu da se vratimo i klanjamo. O čovječe, nemoj spavati ovdje. Probudi se dok imaš priliku, klanjaj barem 2 rekjata. Naravno, sve u ahiri mu je postalo jasno, više nije slijep kao na ovom svijetu. Nije slijep i gluh. Znaju i žele da ljudi ovog svijeta znaju i pripremaju se da se neprestano mole, da neprestano čine zikr, da neprestano čine tespih, da neprestano čitaju Kur'an, da neprestano obožavaju. Žele da možemo čuti i znati. I taj jedan dah, svi u grobu ga žele. Ko umre bez vjere kaže: Kad bi samo blaga cijelog svijeta bila naša i kad bismo mogli kupiti jedan dah. Spremni su dati blaga cijelog svijeta, kad bi im se dao jedan dah, šta bi učinili s tim jednim dahom? Ako jednom kažu la ilaha illallah, mogli bi biti spašeni jednim la ilaha illallah. Oni sada znaju, ali nisu znali na dunjaluku. Ako to ne znate na ovom svijetu, znanje u grobu nema koristi. Hazreti Ali Efendi je rekao: Ljudi spavaju, probude se kada umru.
Kada umre, na njemu je da se probudi ili da spava. Izbor je dat. On više nije odgovoran ni za šta. A mi smo manje više vjernici i trebali bismo pokušati povećati svoje vjerovanje. Trebali bismo pokušati da ga povećavamo svaki dan malo po malo, jer se ne zna kada ćemo biti pozvani. Kada nas pozovu, niko neće čekati da uradimo ovo i ono. Uzet će nas baš onako kako su pozvali. La ilahe illallah je tevhid. Svaki put kada izgovorite, njeno svjetlo će vas obući. Dženab Allah vam oblači haljinu od svjetlosti svaki put kada izgovorite la ilahe illallah. Kako ćemo nositi takvu haljinu? U njoj je svjetlost 500 svijeća. Kada dođe svjetlost 500 svijeća, hoće li ovdje biti premalo za ovo svjetlo? Ako unutra stavite svjetlost 50.000 svijeća, hoće li ovo mjesto biti premalo za 50.000 svijeća? Ne, neće. Svjetlost nema kapacitet da bude previše i vi ne. Baš ovako, kada vam obuku haljinu od svjetlosti, možete nositi 1000 haljina. Vaše svjetlo će se povećati. Neće biti težine, bit ćete svjetlost. Kada stavite svjetlost, postat ćete svjetlost. Vaša težina će nestati. Postat će svjetlost. Može li osoba letjeti? Može li čovjek natjerati nešto da leti, a da sam ne leti? Čovječanstvo tjera željezo da leti. Može li on sam letjeti? Ako kažete da ne može, varate se. Ko tjera željezo da leti, Hadži Ahmed Efendija, a ne može sam letjeti, je sramotno. To znači da ako željezo ima sposobnost letenja, onaj koga tjera da leti treba je imati prvi. Stoga je Dženabul Hak dao takvu moć sinovima Ademovim. Mi još uvijek ne možemo koristiti ni jedan da pisučun moći koja nam je data. Kad bismo koristili polovinu, kako bi to bilo strašno. Ne možemo koristiti ni prstohvat toga, a da ne spominjemo polovinu. Ima mnogo moći. Oni upravljaju željezom, oni također plove brodovima, oni plove brodovima po morima. Ako bacite kamen potonuće, brod od 100.000 tona ne tone, on plovi po moru. A ako čovjek koji tjera brod da plovi po moru ne može sam hodati po moru, to je sramotno. To je sramotno za njega. Moguće je i neophodno da čovjek koji tjera brodove da plove po površini mora, hoda po toj vodi. Moguće je i istinito da čovjek koji tjera željezo da leti u zraku također može letiti u zraku. Međutim, kao što smo rekli, osoba nije svjesna duhovne moći koju posjeduje. Kada kažemo la ilahe illallah, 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 ona sakuplja moć u nama. Ako ne izgubimo tu moć kada dostigne određeni nivo, moći ćemo se i preseliti sa zemlje na nebo. Međutim, ne možemo je sakupljati i zadržati. Nakon što napunimo gume, prelazimo preko puta. Ako uzmeš s jedne strane, a izgubiš s druge, nećeš imati ništa. Ako to ne izgube, neće biti nikoga ko ne može letjeti za 40 dana. Natjerat ću ih da lete za 40 dana, samo da izdrže, ali gube. Kada izgube, moraju početi iz početka. Šta ćemo učiniti da to zadržimo? Šta? Šta ćemo učiniti da zadržimo tu vrlinu? To ima metodu, ima svoju metodu. Kao i mnoge žene koje me slijede, natjerat ću ih da se mole u Kabi za 40 dana. Elhamdulillah. One nemaju želje. Ženska strana brzo prima. Njihovi latefi su lagani, vrlo je lako pokrenuti snagu njihovog srca. Stavite ih u 40-dnevni halvet ili rijadu. 41. dana zatvorite i otvorite oči, Hadži Hanim je ispred Kjabe. Jesi li se otvorila, Hadži Hanim? Elhamdulillah, ispred Kjabe. Zatvori oči, Hadži Engin. Otvori nasuprot automobila. Gospođo doktorice, zatvori i otvori oči. Sjedi sa psom u svojoj kući, zar ne? Sa psom, haša min al hudur. Sve ima metodu. Ako se pridržavaš metode, ući ćeš na put. Kojim god putem kreneš, odlešćete tamo gdje trebaš ići. Ako uđeš u Ankaru, ići ćeš u Ankaru. Ako uđeš u Konju, ići ćeš u Konju. Ako uđeš u Izmir, ići ćeš u Izmir. Ako uđeš u Istanbul, ići ćeš u Istanbul. Ako uđeš na put za Šam, naći ćeš Šam. Gdje god poželiš, naći ćeš ga. Ako izađeš na vrata odavde i hodaš, ne kući,
već prema moru naći ćeš more. Stoga, kogod pokuša, Allah mu pomaže. Ako Allah ne pomogne, i onako si beskoristan. Ali kada pomaže Dženabul Hak, kojem želiš, i Dženabul Hak i šetan pomažu ljudima. Ko traži pomoć od Allaha, Allah pomaže. Ko napusti Allaha i traži pomoć od šetana, šetan pomaže. Nema zabune u vjeri. Ne. Ko traži pomoć od Allaha, Allah mu pomaže. Treba da kaže, ja Rabbi, budi moj podržavalac. On će reći, šta ćeš učiniti, o moj sluga? Hoćeš li učiniti nešto za mene? Je li to nešto što ja volim što ćeš učiniti? Hoće li ti se lice ozariti kada to učiniš? Ako tražiš pomoć da bi me zadovoljio, ja ću ti pomoći. Ako slijede put koji je pokazao šejtan i zaborave Allaha, šejtan će reći, pomoći ću ti. Dođi, uđi u more, spasit ću te. Ući će u more, boriti se i nakon nekog vremena utopiti se. Je li zapisano u knjigama da je šejtan bio prijatelj ljudima? Je li igdje u knjizi zapisano da se šejtan sprijateljio s nekim čovjekom? Je li ikada ispričana takva priča? Kako je to moguće? Je li to uopće moguće? Nemoguće je. Stoga morate znati put. Ako radite za Allaha, Allah će vam pomoći. Čak i ako ne vjerujete, Allah će vam pomoći. Zašto? Učinite nešto što Allah želi. Napravite namjeru da to učinite, čak i ako ne kažete da će vam Allah pomoći. I šejtan će pomoći onome koga slijedi. Ne slušajte šejtana i pobjeći ćete. Ne slušajte šejtana i hodat ćete po moru. Ako ne poslušate šejtana, kada kažete Allahu Akbar, gledat ćete u Kabu, posjećivat ćete je i tamo se klanjati. Moguće je, nije nemoguće. Međutim, takvim ljudima ne trebamo da im to pokažemo. Nemaju ništa što bi očekivali od nas. U vrijeme Ebu Muhammeda el Madanija bila su dva majzuba, Hadži Sevim, Halkaluka Ahmad i još jedan s dagistanskim imenom, dva majzuba. Nosili su tereta u Istanbulu na samarima, vjerovatno to sada nemaju, imaju, ali ih je malo. Nosili su terete na samarima na leđima. Ova dva majzuba bi donosili ono što su zaradili uz dijeli i davali šejhu Šarafuddinu. Neko je pratio jednog od njih iz daleka. Dok je uzimao abdest, kamen kojeg je dodirnuva njegova izmet pretvorio se u crveno zlato. Iako su imali takvu moć, nisu ništa donijeli šejhu Efendiji koristeći tu moć. Radili su samo od svoje čiste zarade. To je bila čudesna moć, nisu je željeli. Osoba s takvom moći ne ponižava se da je koristi. Nosili su terete i uzimali od onoga što su zaradili za sebe i donosili svoju ušteđevinu velikom šejhu. I sada na zemlji postoje vlasnici takve moći, ali oni tome ne pridaju zasluge. Zauzeti su služenjem govoreći koliko služenja da obavim. Po naredbi poslanika, alejhi salatu veselam, planina Uhud se zaustavila dok je tekla poput zlatne bujice. Zlato ima prekrasan zvuk kada se udara jedno od drugo. Zlatna bujica je viđena iza našeg poslanika i on joj je rekao da stane, dok je zbog gladi vezao dva kamena na svoj sveti struk. U najpotrebnijem trenutku ta planina je rekla, o Habibullah, voljeni, zašto bih ovdje stajao kao kamen kada si u takvoj potrebi? Pusti me da tečem kao zlato iza tebe, nećeš se truditi da me nosiš. Gdje god da kročiš, bit ću iza tebe. Uzmi, ne treba mi. Da je uzeo, ashabi ne bi dobili nikakvu vrlinu. Ashabi ne bi sjedili na temeljima Islama, oslabili bi se u tom obilju. Dok ih je dženab Allah odgojio na takav način da se na njima gradi ogromna građevina Islama. I mi smo se namjerili da krenemo putem koji je ugodan Allahu i njegovom poslaniku. Naša je nada da će nas dženab Allah održati energičnima do kraja naših života, da nam neće dozvoliti da živimo s iscrpljenim tijelom, da će nam dozvoliti da živimo u snažnom tijelu s ibadetom i da napustimo ovaj svijet s ibadetom. Osoba je beskorisna kada je iscrpljena. Ne iscrpljujte se, obratite pažnju na to. Nekoga ko nije samodostatan, kada izađe, kada ga uhvate vanjski doktori, dokrajčit će. I neće mu dati ništa
osim dokrajčiti. I cijenite ono što vam je dato, barem jednom recite više La ilahe illallah. Činite salavat šerif čak i jednom. Recite čak i Bismillahirrahmanirrahim. Jedan tesbih, pročitajte 100 ihlas šerifa, dobit ćete duhovnu podršku. Baš kao i vi, vaši preci će dobiti tu snagu. Uspjeh dolazi od dženabul haka. Bihurmatil habib, bihurmatil fatiha.